Republika Srpska je protiv visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, bez obzira ko on bio i kako se zvao, izjavio je Milorad Dodik. Dodik je to rekao komentarišući najave o dolasku novog visokog predstavnika u Bosnu i Hercegovini i istakao da Republici Srpskoj visoki predstavnik ne treba i da nije dobro došao, prenela je Radio Televizija Republike Srpske. Upoznat je, kazao je, sa izjavama lidera SDA Bakira Izetbegovića da će novoizabrani američki predsjednik Joseph Biden doći da nešto poravna u Bosni i Hercegovini, kao i da će tada nastati entiteti i kantoni. Mislim da će pre toga nestati Bosna i Hercegovina, da će Republika Srpska biti država koja ima pravo na svoje postojanje, jer je ona volja naroda koja ovdje živi. On je poručio da je ovo zgodna prilika Bajdenu da shvati da su pre 25-30 godina stranci napravili grešku i da je tada trebalo da dozvole da se Bosna i Hercegovina podeli na tri države, Republiku Srpsku, Herceg Bosnu i Bosnu, koja bi pokušala da gradi zajedničko susjedstvo i sigurno bi dalo više rezultata nego ovakva Bosna i Hercegovina. Dodik je novinarima po izlasku iz bolnice gdje se leči od koronavirusa najavio da će Republika Srpska 9. januara proslaviti svoj praznik i slobodu. Uverenja je, kazao je, da se konačno postavi kao veoma realna opcija da Republika Srpska obezbedi svoj status kao nezavisna i samostalna zemlja i to, kako je naveo, uz pomoć Bajdena, za koga misli da je pogrešio zato što je pre 30 godina podržao Bosnu i Hercegovinu ovakvu kakva jeste.